Počeo od srede pored hotela Grand, građani koji se do sada nisu prijavili na sajtu e-uprave imaće priliku da se vakcinišu u holu Centra za kulturu. Zainteresovanima će u narednih 14 dana na raspolaganju biti vakcina kineskog proizvođača Sinopharma. Revakcinacija će prema planu biti organizovana za 3 nedelje. Planom je predviđeno da osoblje Valjevske bolnice vakciniše 30 naših sugrađana kineskom vakcinom. Međutim, na osnovu posljednjih informacija koje su jutros pristigle, taj broj će se povećati, tako da će kvota vakcinisanih sugrađana dnevno iznositi 50. U pitanju je, kažem, i dalje kineska vakcina Sinopharm, sa kojom imamo najviše iskustva i koju na osnovu broja datih doza i poznavanja kliničke slike sa najviše mogućnosti možemo da preporučimo. Kako smo čuli od doktora Živkovića, prema zvaničnim podacima, najveći broj građana odlučio se za vakcinu kineskog proizvođača Sinopharm. Mislim da prema podacima zaključno sa 21. martom od nešto preko 26.000 doza, odnosno 26.000 sugrađana koji su vakcinisani, nešto preko 14.000 je vakcinisano kineskom vakcinom. Također, uručinjena je vakcinacija zdravstvenih radnika i zdravstvenih saradnika i prema podacima koje ja imam kada je u pitanju Valjevska bolnica, ukupno 371 zdravstveni radnik, odnosno saradnik, je kompletno vakcinisan sa nekom od ova 4 tipa vakcine. Među onima koji su bili zaraženi virusom neretko se javljaju dileme kada bi trebalo da se odluče za imunizaciju, naročito ako su u pitanju teže kliničke slike. Ono što smo na osnovu dosadašnjeg iskustva, ne mi nego svjetska medicina, mogli da saznamo, to je da bismo prekinuli ovu pandemiju korone. U početku se mislilo da je dovoljno vakcinisati 60% populacije. Nažalost, novija istraživanja pokazuju da je taj procenat 80%. A kada su u pitanju pacijenti, odnosno osobe koje su prebolele COVID infekciju, njima se svakako preporučuje imunizacija, ali imunizacija koja će zavisiti od težine kliničke slike koju su imali i obično se savjetuje pauza od 1 do 3 mjeseca u zavisnosti od kliničke simptomatologije da bi se primila bilo koja od preporučenih vakcina. Dakle, u svakom slučaju i građani koji su preboleli COVID infekciju treba da prime vakcinu, ali u razdoblju od 1 do 3 mjeseca od posljednjeg dana ispoljavanja simptoma. Sagovornika smo upitali kakve su prognoze kada je u pitanju nastavak vakcinacije u našem gradu. Ako smo do sada vakcinisali negde oko preko 26.000, odnosno da bismo prekinuli pandemiju, potrebno je da vakcinišemo negde oko 45.000 naših sugrađana. Dakle, duplo više nego što je to u ovom trenutku. Valjevska bolnica je u holu Centra za kulturu u prethodnim navratima prema zvaničnim podacima vakcinisala 1435 osoba, revakcinisala 1317 građana.